sam Sanja Lovrančić, glavna urednica naklade Mala zvona i preporučila bih tri knjige iz naše biblioteke u prvom licu. Biblioteka u prvom licu je malo specifična jer ona je jedna od rijetkih u Hrvatskoj koje se objavljuju sustavno djela koja bi se mogla svesti pod autobiografsku prozu i srodne vrste tekstova. I tu se nalazi dosta baš biografskih, ali s druge strane i publicističkih tekstova koji su pisani iz osobnog rakursa. I sad ja bih preporučila tri zadnja naslova koje smo objavili, jedan krajem 2021. a dva 2022. I eto, išla bih redom kojim su objavljeni. Prvo jedna izuzetna knjiga. Autorica je Biljana Romić, naslov knjige je Ženski svijet Britanske Indije. I knjiga je nastala na temelju zaista dugogodišnjeg rada autoričinog. Biljana Romić je inače diplomirala indologiju između ostalog, a kao urednica na Hrvatskom radiju vodila je emisiju Daleki glasovi i još uvijek je urednica emisije Dnevnici i pisma govori s prvog lica. Već i po naslovu te emisije se može vidjeti da tu postoji srodnost između naše biblioteke i toga što ona radi u svojem medijskom prostoru. I dakle, tijekom niza godina bavila se indijskom prošlošću, indijskom književnošću, postkolonijalnom teorijom i osobito tekstovima koje su tijekom kolonijalne povijesti Indije pisale žene. I na temelju tog dugogodišnjeg rada je nastala ova izvanredna knjiga, jer ne samo za naše područje, zapravo ni u nekim svjetskim razmjerima ne postoji baš ovakva jedna kompilacija tekstova, uključenih u jednu opsežnu i originalnu studiju. To sad zvuči možda jako ozbiljno, međutim knjiga je između ostaloga izuzetno zabavna. Ona naime donosi niz ulomaka različitih dnevnika i pisama žena koje su odlazile u Indiju tijekom 17., 18., 19. stoljeća u različitim ulogama. Neke od prvih su išle kao poduzetnice, što čovjek ne bi baš očekivao, a poslije su išle kao buduće supruge, tražiti muževe, pa su išle ponekad kao članice obitelji, ponekad kao misionarke, ponekad kao avanturistkinje. I sve se to dokumentira u knjizi i stavlja se u kontekst indijske povijesti, zapravo indijske kolonijalne povijesti, i traži se zapravo postoje li tu neki glasovi koji bi te kolonijalne prakse osporavali. I oni se tu i tamo doista i javljaju. Zapravo ono što je izuzetno zanimljivo, čini se da je povijest, tu malu povijest britanskog kolonijalnog carstva bilo moguće ispisati upravo zbog tekstova koje su pisale žene. Muškarci naime nisu imali vremena. A ta ženska mala povijest je bila dosta i popularna, to se i objavljivalo, ti dnevnici i pisma. Tako da evo, jedan zaista zanimljiv sadržaj tu objedinjen. I ono što još mogu reći u preporuci je da se to jako lako čita. Napisano je lijepim tečnim stilom, izbjegava se previše teške teorije koja bi otežala razumijevanje čitatelju i nekako bude napeto, čekamo što će biti dalje i koja je sljedeća. To su mali portreti tih žena i nekakav njihov slijed u vremenu. Eto, druga knjiga o kojoj bih htjela nešto reći je na neki način povezana, jer se također bavi na potpuno zapravo drugi način, se bavi također kolonijalnom problematikom. To je knjiga švedskog autora Svena Lindqvista, Istrijeviti svog amat. Ona je inače originalno objavljena 1992. no prilično je jako odjeknula zapravo u svjetskoj nekakvu, u svjetskom kontekstu i ostala je aktualna toliko da je 21. snimljena kratka dokumentarna serija, televizijska serija prema toj knjizi. E sad, Sven Lindqvist kod nas nije baš poznat, međutim Šveđani ga smatraju jednim od svojih najvažnijih suvremenih autora. On nije pisao fikcionalnu književnost, nego isključivo ono što se naziva širok uzevši nefikcionalnom. Dakle, tu je neka kombinacija putopisa, refleksije o stvarnosti i na taj način je zapravo napisana i ova knjiga. Konkretno se događa to da autor negdje krajem 80-ih kreće na put po Africi
i nosi sa sobom nekakav stroj koji nam je vrlo bilo teško prevesti ime toga na hrvatski. To je nekakva preteča osobnog kompjutera sa velikim disketama i na njima nosi neke materijale koje je skupio opet tijekom dugog vremena. I tako, putujući po malim mjestima oko Sahare i služeći se tim svojim materijalima, on ispisuje kolonijalnu prošlost toga prostora. Te bilješke o prošlosti se isprepliću s bilješkama o sadašnjosti. Vidimo gdje se on nalazi, što doživljava, što vidi i što sanja. Ali ono što je najvažnije u knjizi je zapravo ta jedna linija koju uspostavlja od strašnih i drastičnih kolonijalnih praksi sve do praksi holokausta. Povezuje i teoriju i praksu jednog i drugog i to čini na vrlo impresivan način u vrlo kratkim poglavljima, izuzetno dobro dokumentirano i napisano jednim dinamičnim govornim jezikom, tako da lakoća pisanja zapravo na neki način čini podnošljivim težinu sadržaja. To je jedna od rijetkih knjiga za koju bih rekla da može zaista izmijeniti čitatelja. Da kad mu ju uzmemo i počnemo čitati i dođemo do kraja, više nismo isti. Na drugačiji način vidimo sami sebe i svoju povijesnu tradiciju. Sad, za ove dvije knjige sam ja bila urednica, treću sam i prevela. To je knjiga Jean-Marie Gustave Le Clézio, francuskog Nobelovca. I evo, također je u ovoj našoj nefikcionalnoj biblioteci, naslov joj je Bretonska pjesma. Le Clézio je rođen 1940. A ovu je knjigu napisao, izašla je 2020. Dakle, to je čovjek koji se, dok je pisao, bližio 80. i vraća se prizorima svojega djetinjstva. Međutim, to ne radi na način klasičnih memoara, dapače od toga se ograđuje. Ne uzima nikad stav da on sad o nečemu nešto zna, nego se tekstovi koji su objedinjeni u ovoj knjizi, dva su teksta, zapravo baziraju u prvom redu na osjetilnim doživljajima nekih trenutaka i nekih percepcija. Prvi tekst, naime, u francuskom izdanju je prvi tekst Bretonska pjesma, drugi tekst je Dijete i rat. Mi smo uz dozvolu autora preokrenuli taj redoslijed i počeli smo sa tekstom Dijete i rat, koji je izuzetno dojmljiv, univerzalan i možda u ovom trenutku opet na nov način aktualan. Jer Le Clézio je prvih 5 godina svojega života proveo u ratnom stanju i taj njegov tekst govori o vremenu koje su obitelji proveo u jednom malom selu u zaleđu Nice, kamo su pobjegli pred Njemcima, jer su bili britanski državljani. I taj kontekst se objašnjava u knjizi. Ono što je bitno su ti izuzetno dojmljivi trenuci dječjih doživljaja koji su djelomice povezani s ratom, a djelomice i nisu direktno, jer on se sjeća recimo prvog ljeta kojega se sjeća u životu. I ta osjetilnost opisa tog sunca, rijeke na koje odlazi na kupanje, to su izuzetno dojmljive, žive slike. Međutim, ono što čini tekst specijalno vrijednim je to što on neprestano izlazi iz svoje situacije u situaciju djeteta u ratu uopće. Dakle, nadilazi nekakav neku osobnu perspektivu i vine se do univerzalne, razmišlja o djeci u drugim zemljama, u drugim kontekstima, u drugim ratovima. I kao što je rekao u govoru povodom dodjele Nobelove nagrade, to ratno iskustvo kao malog djeteta ga je usmjerilo prema pisanju, jer pisanje je mogućnost nečega drugog, nekog drugačijeg prostora. U drugom tekstu, u Bretonskoj pjesmi, bavi se kasnijim trenucima svojih djetinjstva, kad je odlazio s obitelji u Bretanju svakog ljeta, sve negdje do tineđerske dobi. Za Bretanju je obiteljski vezan, ali nije nikad tamo živio. I sad se razvija slika jednog kraja koji je kraj u nestanju. To je još ruralna Bretanja prije modernizacije.
I sad koliko god se autor trudi da ne bude sentimentalan, da ne idealizira to područje, opet te njegove slike doživljaja, tih polja, kukaca, odlazaka po mlijeko, nošenja vode, odlazaka do mora, ostaju izuzetno jarke, gotovo ga možemo vidjeti i vidjeti same sebe u tom krajoliku čitajući taj tekst napisan na taj način kako ga je on napisao. Tako da taj je tekst više lirski, i opet se uspjeva međutim dovinuti do nekih univerzalnih tema, tema odnose provincije prema centru, tema otvorenosti prema moru, zatvorenosti prema kopnu, otvorenosti prema drugim ljudima i drugim kulturama. Tako da eto od srca preporučujem i Jean-Gustave Marie Le Pezioa.